Kao što rekao smo, kao što svako petka i kažemo, entitetski premijer svake srijede i svakog petka radi u sudu Bosne i Hercegovine. Tamo se brani u aferi respiratori. Cinično, po novom zakonu, u buduće on može ovako, kako je do sada svakako. Dakle, uzme iz državne kase 10 miliona skupljenih od vaših poreza i da ih da privatno, privatnoj firmi, da mu nabavi respiratore. Nije važno kakvi su, bitno je samo da imaju na 2-3 eva za 2 pacijenta. Dakle, kako govorimo, Faruk, Face, CD, Mim, ekonoma, korona, bit će ovdje loma, brodoloma, tek. U sudu Bosne i Hercegovine tokom ove sedmice održana su dva ročišta u predmetu afere respiratori. U srijedu je kao svjedok saslušana Sanita Alagić, bivša pomoćnica Fahrudina Solaka. Alagić je potvrdila da su 2. aprila 2020. godine u Federalnoj upravi civilne zaštite dobili ponude firme Srebrena Malina za nabavku 100 respiratora. Navodi da se radilo o 3 ponude. Dan prije toga, kako je ispričala, ona je pripremala odluku za izdvajanje sredstava za nabavku respiratora. Alagić je izjavila da je Fikret Hodžić prilikom razgovora u Solakovoj kancelariji objašnjavao razliku između invazivnih i neinvazivnih respiratora. 2-3 dana kasnije, tvrdi svjedokinja, pozvao ju je Solak i obavijestio da je zvao Hodžića, te da je došlo do greške i da u ugovoru treba biti navedeno nabavka respiratora ACM 812A. Alagić nije znala objasniti kako je došlo do greške. Tužilac Džervin Pašić je u više navrata svjedokinji Alagić citirao njene navode iz istrage, za koje ona tvrdi da nisu tačni i da je zapravo riječ o konstrukcijama tužioce, te da je ona govorila ono što je morala. Tužilac Pašić je u jednom momentu rekao da tvrdi da svjedokinja nije govorila istinu. U nastavku saslušanja Alagić je opet ponovila da je nakon 3-4 dana ugovor sa Srebrenom Malinom prepravljen zbog tehničke greške. Sudija Braco Stupar rekao je da se ovdje nije moglo raditi o tehničkoj greški, već o promjeni ugovora. Na prošlom pretresu nekoliko puta ste se izjašnjavali o broju ponuda za nabavku medicinske opreme koji su dostavljene Federalnoj upravi civilne zaštite od strane pravnog lica Srebrena Malina. I izjašnjavali ste se o tome da niste sigurni koje su od tih ponuda protokolisane, koje ne. Je li tako? Tako je. U redu. Možete li se izjasniti sada kao rukovodilac sektora unutar kojeg se nalazi i odsjek za javne nabavke? Koliko je bilo ponuda pravnog lica Srebrena Malina prema pravnom licu, Federalnoj upravi civilne zaštite? Dakle, prošli put kad sam odgovarala na ovo pitanje, referisala sam se isključivo na ponude koje su sadržavale respiratore. Dakle, 3 ponude su bile koje su se odnosile na ponude za respiratore. Da li je bilo još ponuda, ostavlja mogućnost da jeste. Dakle, ne bih znala odgovoriti, možda ih je bilo i više, ali 3 su bile koje su se odnosile na respiratore. Tužilac Mirza Hukeljić rekao je da ponuda Srebrene Maline za nabavku respiratora oznake ACM 812A nije pronađena u Federalnoj upravi civilne zaštite, nego da je pronađena kod jednog od optuženih. U redu, sjećate li se predmeta iz te 3 ponude respiratora za koje govorite? Šta je bio predmet tih ponuda? Ja se sjećam da je svjedokinja prošli put odgovorila da su bili respiratori HEV 003 i ACM 812A, ali treće ne znam šta je bilo, tu se niste izjasnili. Treće je bilo da su bili samo respiratori invazivni, neinvazivni i da je bilo bez oznaka i šifri. U redu. Koji od ti ponuda je dostavljena od strane direktora PHR-a na sjednici Federalnog štaba civilne zaštite? Ne bih znala sad odgovoriti koja je od te 3 bila ta koju je dostavio gospodin Pehar. Sjećate li se za jednu od ove 3 ponude koje spominjete, na koji način su dostavljene Federalnoj upravi civilne zaštite? I na ovo sam, mislim, odgovorila prošli put, da je jedna dostavljena od Zavoda za javno zdravstvo. Na koji način? Na koji način? Ne od koga? Na koji način? Na koji način je dostavljena? Jedna je dostavljena od strane gospodina Pehara direktno na sjednici štaba, jedna je dostavljena u Federalnu upravu civilne zaštite i jedna je dostavljena od Vlade Federacije. Sanita Alagić kao svjedok bit će saslušavana i naredna 2 pretresa. Preostaje da vidimo ko laže, a ko istinu govori.